العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زحبال يموزش من الله سبحانه وتعالى نسيم الله ذات ما يدون نسيم صلاة السلام من يقوى قصنيك محمد صلى الله عليه وسلم na njegovu časnu porodicu, njegove ashave i sve njegove iskrene sedbenike do sudnjega dana. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem za vrijeme svoga života i svoje poslaničke misije proživio je zaista teške trenutke. S obzirom da u teškim trenucima veoma je potrebno, odnosno neophodno, da se čovjek osvrne na životopis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kako bi mu to bila utjeha i kako bi ispravno odluke donosio, te kako bi se ispravno u teškim iskušenjima znao ponašati. Govorili smo o tome kako ljudi u teškim iskušenjima gube razum, ne znaju se ponašati, pričaju nepovezan govor, pričaju ono što je čak u suprotnosti s njihovim uvjerenjima, i to sve zbog neke srdžbe, zbog toga što se ne mogu kontrolisati, zbog težine iskušenja i tako dalje. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem znamo da nam je uvijek najbolji primjer kako se treba ponašati u životu. Mi u njemu imamo divan uzor. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vi u Allahovom poslaniku imate divan uzor. Tako da teške situacije kroz koje je on prolazio mogu nam poslužiti kao primjer kako se mi trebamo ponašati u teškim trenucima. Naravno da u kontekstu govora o jednom poslaniku moramo se osvrnuti na ostale poslanike. Moramo znati šta je smisao, odnosno suština svih poslaničkih misija. Znamo da su svi došli, alejhimu salatu vesselam, da pozivaju ljude da vjeruju samo jednog jedinog Allaha subhanahu wa ta'ala. I vjerujte da su svi Allahovi poslanici, salavatullahi vesselamu alejhim, prošli kroz skoro ista iskušenja. Izgleda malo nestvarno, ali je istinito. Kaže Allah, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَكَذَلِكَ مَا أَتَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا قَالُوا سَاحِرٌ أَوْ مَجْنُونٌ. I tako je to bilo, ni onima prije ovih nije došao ni jedan poslanik, a da nisu za njega rekli da je on sihirbaz ili lud. Pazite, ni jedan poslanik. Ni onima prije ovih nije došao ni jedan poslanik kada nisu za njega rekli da je sihrbaz ili da je lud. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, tješeći svoga poslanika alejhi salatu vesselam: ma yuqalu laka illa ma qad qila lir rusuli min qabl. Ništa tebi neće biti rečeno, ništa više nego što je rečeno onima prije tebe, nego što je rečeno poslanicima prije tebe. Znači, ne mogu ništa više od onoga što su rekli poslanicima prije tebe, neće ni tebi reći. Dakle, identične stvari. Identične stvari, kaže Allah subhanahu wa ta'ala tješeći ga. Isto to što govore tebi, to su govorili poslanicima prije tebe. Znači, ništa više ne mogu reći, ništa više neće reći. Inna rabbeke ladhu maghfiratin wa dhu 'iqabin alim. Zaista, tvoj gospodar mnogo prašta i on žestoko kažnjava. On mnogo prašta i oprostit će onome ko se pokaje od svojih zlodjela, ko se pokaje od svoga inata, od svoga nevjerstva, licemjerstva i tako dalje. A Allah će zašanu žestoko kažnjava svi oni koji su ostali na putu zabude, na putu propasti. Allah subhanahu wa ta'ala je uništio kroz historiju čovječanstva. Pa je uništen Nuhov narod, Hudov, Salihov i tako dalje. Uništen je faraon sa svojim pristalicama. Dakle, identične stvari. Ništa više ne može biti rečeno poslaniku alejhi salatu vesselam nego što je govoreno poslanicima prije njega. Jesu li Musa alejhi salatu vesselam rekli da je sihrbaz? Jesu.
Jesu li protjerali Musa alejhi salatu vesselam? Pa jesu. Musa alejhi salatu vesselam je morao bježati od faraona i njegovih pristalica. Dakle, identične stvari. Šta iz ovoga moramo naučiti? Moramo naučiti da je život vjernika pun iskušenja. Neki ljudi očekuju velike životne lagodnosti samim tim što će kazati da vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala. Naravno, život vjernika je pun lagodnosti zato što njegova duša uživa, robujući Allaha subhanahu wa ta'ala, njegovo srce uživa. On se osjeća lijepo, osjeća se ispunjeno. I sva ta iskušenja su njemu lahka zbog toga što istinski robuje uzvišenom Allahu dželle šanu. Pa je život vjernika iz tog ugla posebno lijep i uvijek je lijep. Ali, kada vjernika snađu iskušenja, on to shvata da je to jednostavno Allahu dželle šanu sunnet na zemlji i da ga ništa od tih iskušenja jednostavno ne može iznenaditi. Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam teško je padalo to što su govorili o njemu, to što su izmišljali, to što su govorili. Mi možemo to ponekad pomisliti, ako površno to gledamo, da je to njemu teško padalo što njega baš vrijeđaju. Ne, njemu je bilo teško što narod neće da vjeruje. Na njemu teško padalo zato što ljudi odbijaju da povjeruju Allaha subhanahu wa ta'ala. Mi znamo da se on nije lično svetio zbog sebe, nego mu je bilo teško što ljudi neće da vjeruju Allaha subhanahu wa ta'ala. A mu je to bilo tako teško, znamo za onaj slučaj kad se vratio iz Taifa, kako mu je teško palo to što su stanovnici Taifa nisu primili islam. Teško, vraćao se, magmum. Bio je potišten, bio je slomljen. Bilo mu je žao što se nisu odazvali. Pa mu Allah Đelešanu šalje meleka brda da ga utješi, šalje mu meleka da ga utješi. Ako hoćeš, mi ćemo ih poklopiti sa ova dva brda. A on je tada tako povrijeđen i tako potišten. Kaže, možda će Allah iz njihovih kičm izvesti potomstvo koje će obožavati Allah Đelešanu. Cijeli njegov život je bio posvećen tome da poziva ljude da vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala. Bez obzira kakva su oni zlodjela radili, on je očekivao da će ih Allah dželle šanu uputiti. To je suština poslaničke misije. Robovanje uzvišenom Allahu, poziv ljudi da robuju Allahu subhanahu wa ta'ala. Iskušenja su teška, vidimo kakve teške trenutke prolazi. Rasul sallallahu alejhi ve sellem je u vrijeme svoje poslaničke misije prošao toliko teških trenutaka da je jednostavno skoro pa nemoguće sve ih i nabrojati. Veoma teško i potrajalo bi kada bismo ih sve nabrajali, jer njegov životopis je pun tih teških iskušenja. Pokušaja atentata, progona, potvaranja, zlostavljanja, maltretiranja, fizičkog zlostavljanja, mučenja ashaba itd. Znamo da je životopis poslanika alejhi selam te 23 godine njegove poslaničke misije da je pun ovakvih događaja. Recimo, Ebu Džehel izlazi pred svoju svitu, pred svoje pristalice i kaže, huškajući ih na poslanika alejhi selam, kaže, jel' to Muhammed zabada nos u prašinu ovdje pred vama? Zamislite, kad ustane silni pred svojom svitom, pred svojim pristalicama i kaže nešto tako. Kako odjednom pristalice počinju da rastu, kako im dobijaju na snazi. To je ona, pod navodnim znacima, ona seljačka. Jel tako? Oni nama hoće našu vjeru promijeniti. Jel tako? Tako je! Čovjek ne misli glavom ovdje. Tako su posvajali Ebu Džehla. Isto. Kako ćemo mi dozvoliti da Muhammed a.s. kako je Ebu Džehl to upisao, zabada nos u prašinu, to jest čini seđu tu pred njima, da oni to gledaju. Šta im je radio? Pazite, šta je bio problem da poslanik a.s. spušta svoje čelo na zemlju, klanjajući se Allahu Đelešanu tu pred Kabom? Šta je to problem? Nikoga ne gura, nikoga ne vrijeđa, nikome ništa ne radi, apsolutno ništa.
pada Allahu Đelešanu na seždu i to je problem. Jer kod nevjernika je problem ono što oni kažu da je problem. Znači, kad oni definišu problem da je to problem, to je problem. A stvarni problem oni neće nazivati problemom. Kaže sada Ebu Džehl, tako mi Lata i Uzza, tako mi dva kipa, zaklinje se kipovima, zaklinje se kamenjima. E, tako mi Lata i Uzza, zaklinje se s dva kamena, s dva stuba, nepomična dva stuba. Kaže, ako ga ja vidim, ja ću mu nogom pritisnuti glavu u prašinu, zagnjurit ću mu glavu u prašinu. I zaista dolazi poslanik alejhi salatu vesselam, staje da klanja namaz. Ebu Džehl se primakinje, približava se poslaniku alejhi salatu vesselam, da mu pritisne glavu prašinu. I jednom počinje da bježi, počinje da se vraća nazad. Pitao ga, šta ti je bilo? Kaže, između mene i njega je bila jama ispunjena vatrom. I biće čudnog oblika, s krilima. Da sam mu se samo približio, gotov bi bio. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, da mi se samo približio, meleki bi ga rastrgali. Ali vidite, Allah ga ponovo ostavio u životu. Subhanallah, ostavio ga Allah Dželešanu ponovo u životu. Kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, da je druge prilike došao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam da klanja namaz, Ebu Džehl je ponovo zagalamio. Kaže, jesam ti to zabranio? Jesam ja to tebi zabranio? Jesam ja to tebi zabranio? Jeste, on ima pravo, ponaša se ko kao. On misli da ono što on kaže da je zabranjeno, to mora biti zabranjeno. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam se učtivo od njega udaljio i krenuo da iziđe, međutim ukorio ga je. Kaže Budžer, pa znaš da ovdje nema niko toliko pristalica kao ja, nema niko toliko sljedbenika kao ja. I Allah Đelešanu u povodu tog njegovog govora objavi ajet. Kad jed'u nadije, se nad'u zebanije. Ek to zove od svoje pristalice. A mi ćemo dovesti zebanije. Kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma da je samo pozvao svoje društvo. Zebanije bi ga uzeli. To je bio kraj njegov. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala ponovo je Ebu Džehl ostavio u životu. Pogledajte šta, kakva je godina radila poslanikom alejhi salatu vesselam. Znate koja je to psihička tortura, fizičko maltretiranje. I Allah subhanahu wa ta'ala ga ostavio u životu. Znate, to je bilo izdana udara. Bilo je tu teški, ekstremno teški situacija kroz koje je prolazio poslanik alejhi salatu vesselam. Zamislite situaciju da poslanik alejhi salatu vesselam prolazi i vidi porodicu Jasirovu kako biva mučena. A ne može im ništa pomoći. A? Gledamo kako žena muslimanka biva mučena i zlostavljena, a ne može im ništa pomoći. Kakve li sličnosti s našim životima? Strpljivost tog porodica Jasirova zaista je vaše sastajalište u džennetu. Tješi ih. Nije mogao ništa pomoći. Nije mogao ništa pomoći. Subhanallah. To mi sve vidimo u životopisu Allaha u poslanika alejhi salatu vesselam. Sumeja je bila mučena i na kraju mučki ubijena od ovog istog zlikovca Ebu Džehla. Od istog zlikovca Ebu Džehla. Mučki je bila ubijena. Pala prva kao šehid u islamu. Poslanik alejhi salatu vesselam nije mogao ništa da je pomoći. Zamislite koliko mu je bilo teško. Što su njegove pristalice bile mučene i ubijane. A on je to gledao svojim očima. Trebao se strpiti na to. Što zamislite kako mu je bilo teško alejhi salatu vesselam. Koliko nama zna biti teško kada vidimo ubijanje nevinih, kada vidimo silovanje žena muslimanki, kada vidimo zločine nad muslimanima, kako to teško muslimanu pada. A znaš da nisi u mogućnosti da im pomogneš osim da uputiš dovu Allahu subhanahu wa ta'ala.
Da, Resul sallallahu alejhi ve sellem je bio u težoj situaciji nego mi. To je bio početak objave, posle mali broj muslimana. Mnogo nevjernika, mnogo silnika koji su zlostavljali muslimane. Pa Allah subhanahu wa ta'ala ga tješi. Osbir ala ma yaquluna wa hajurhum hajran jamila. Ti se strpi zbog onoga što oni govore. Strpi se. Allah subhanahu wa ta'ala ga tješi. Wa hajurhum hajran jamila i na lijep način izbjegavaj, na prikladan način ih izbjegavaj. قل سيروا في الارض فانظروا كيف كان عاقبه المجرمين قال الله سبحانه وتعالى رتي putujte po zemlji فانظروا كيف كان عاقبه المجرمين putujte po zemlji pa vidite kako su zlikovci zločinci skončali الله سبحانه وتعالى tiši poslanika alejhi salatu vesselam رتي putujte po zemlji pa vidite gdje su ostali tragovi od Ada i Thamuda gdje su ostali tragovi od ostalih naroda koji su bili kažnjeni uništeni Nuhov narod, znamo da se ismijavao s Nuhom. Šta će ti lađa? Šta praviš lađu? Praviš lađu, nema mora nigdje. Ali on lađu pravi oko narod bi Allah subhanahu wa ta'ala. Ko se zadnji smije, najslađe se smije. Ako se vjernik može nasmijati u tim teškim trenucima. Kraj pripada bogobojaznim ljudima u svakoj situaciji. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala قل سيروا في الارض فانظروا كيف كان عاقبه المجرمين رتي putujte po zemlji pa pogledajte kako su zločinci skočali kako se završili ولا تحزن عليهم i nemoj se žalostiti zbog njih Allah subhanahu wa ta'ala im je poslao opominjača opomenu nisu primili Allah dželle šanu ih kazni Allah subhanahu wa ta'ala ostavlja zločinca do roka određenog ali kada ih Allah uzme nema više pomilovanja ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون انك تنه بده تيشكو دوش zbog onoga što oni spletkare انك تنه بده تيشكو دوش zbog onoga što oni spletkare سبحان الله اي توتي هي الله وبصانيك عليه الصلاه والسلام غدا njihove spletke gleda šta sve radi šta su sve uradili poslaniku alejhi salatu vesselam Allah subhanahu wa ta'ala ga tješi wala takun fi dayqin mimma yamkurun I neka u svojoj duši ne osjetiš nikakvu tjeskobu zbog onoga što oni spletkare. Sve spletke koje su oni napravili, ti ih vidiš, vidiš da su spletke, da su očite spletke. Nemoj se zbog toga žalostiti. Nemoj se čepiti tjeskobu u svojim grudima. U današnjem vremenu mi znamo koliko mediji lažu. Mi znamo koliko mediji lažu. Da je to mašinerija u rukama određenih ljudi i da je to mašinerija koja iznosi laži. Da samo dokažemo da iznose laži. Navest ću primjer. Što kaže Allah subhanahu wa ta'ala za našeg poslanika alejhi salatu vesselam? Wa innaka la'ala al-khuluqin 'azim. Zaista si ti na najvišem stepenu morala. Čak i nevjernici su posvjedočili da je najuticajnija ličnost u historiji čovječanstva Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A kako mediji predstavljaju poslanika alejhi salatu vesselam za koga Allah dželle šanuhu kaže da je on na najvišem stepenu morala? Oni ga predstavljaju na ružan način. Jasan dokaz da iznose laži. Jer da govore istinu, ne bi rekli ono što je u suprotnosti s objavom. Kada ljudi žele iznijeti istinu, oni će dokazati, jer pazite, nauka, ako je to naučno, nauka se ne kosi s našom vjerom. Ako je nešto naučno dokazano, to se ne kosi s našom vjerom. To se ne kosi s našom vjerom. Naprimjer, da je u jednom krilcu mušice bolest, a u drugom lijek, rekao je poslanik alejhi salatu vesselam. Naučno dokazano da je tako. Su naučnici uzeli i ispitivali. I dokazali da je zaista tako. Naša vjera se ne kosi s naukom.
S obzirom da su novinari mašinerija u rukama elite koja priča i govori ono za što im se plati da govori, oni su poslanika alejhi salatu vesselam predstavili kao negativnu ličnost. Što je čista laž. Ali te medijske laži nisu proizvod novog doba. A tako, nije to ništa novo. Vjerujte da nije ništa novo. To zapamtite, apsolutno nije ništa novo. To je stara priča. To je stara priča od vremena Nuha alejhi salatu vesselam. To je priča od vremena Faraona. To je priča od vremena Saliha, Huda. To je priča od vremena Ismaila, Ishaqa, Jakuba. To je priča, dakle, koja datira od prijašnjih generacija. I svaki poslanik, alejhi salatu vesselam, je bio iskušan tim. Medijskim lažima. Šta je Faraon govorio Musa'u, alejhi salatu vesselam? Govorio za njega njegovog brata da su dvojica sihrbaza. On pričao, on govorio narodu. A ko je govorio? Pa govorio, Faraon. Šta je Faraon rekao? سنقتل ابناءهم ونستحيي نساءهم. Poubijat ćemo njihovu mušku djeca u životu ostavljati žensku. Zločinac koji je ubijao svako muško dijete koje dođe na svijet. On priča o Musa'u alejhi salatu vesselam. Zločinac koji je govorio ja sam baš najveći Bog na vrhu Kur'ana. On priča o moralu i priča o tome kako treba. A paganski Arapi? Ovaj ubio mušku djecu, a paganski Arapi ubio li žensku djecu? وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ Kada živa, zakopana djevojčica bude upitana zbog kakvog grijeha je zakopana. Ubijena, zbog kakvog grijeha je ubijena. Subhanallah. Pogledajte sličnosti. Ovaj ubio mušku djecu, ovaj ubio i žensku djecu. A zločini, jedno i drugo. A poslanik alejhi salatu vesselam prošao tako teške trenutke. Tako teške trenutke. I nisu se zaustavili, dakle, ni na jednom od ovih slučajeva nisu se zaustavili. Ali sam naprotiv, konstantno obnavljali te pritiske na Allahova poslanika alejhi salatu vesselam želeći da zaustave Allahovu vjeru. Vjernik apsolutno se ne brine za to. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun, Allah će svoju vjeru upotpuniti makar to bilo mrsko nevjernicima. Apsolutno nema potrebe za bilo kakvom brigom, jer Allah subhanahu wa ta'ala štiti svoju vjeru. Amidža, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem Abu Leheb, prednjačio je u uznemiravanju Allaha poslanika alejhi salatu ve selam. Zamislite, kako je nekad teško, kako teško čovjeku pada kada ga članovi njegove porodice počinju maltretirati, kada ga počinju uznemiravati. Kada ti počnu članovi tvoje porodice govoriti neke neprikladne riječi, kad ti počnu govoriti šta ti sad počeo klanjati, šta ti odjedno počeo nešto tamo. Pa otac, mati, brat, sestra, amidža, tetka, pa počinju takve stvari. Amidža poslanika, alejhi salatu vesselam, je prednjačio u tome. Pa ko smo mi do nas, naše amidže i naše tetke i naši članovi porodice ne uznemiravaju? Ko smo mi? Ma kaže, ali vidi šta on meni radi. Ma nikad tvoj amidža ne može biti ko je Bulehev. Tvoj amidža kakav god bio, kako će biti ko je Bulehev? Ne može biti. Ebu Leheba je Allah spomenuo u Kur'anu. Ma ne može biti gori od njega. Poslanik, alejhi salatu vesselam, ide pijacom, on ide za njim i govori laži, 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 laži. Iziđe na trg, počne priča, on laži. Gdje god bi se pojavio, on laži, utjerivo poslanika, alejhi salatu vesselam. Da tvoj amidža gori od Ebu Leheba? Ma nije, ma. Nije, ma. Jes možda za luto, jes možda za stranio, ali nije ba gori od Ebu Leheba. Strina. Ma poslanikova, alejhi salatu vesselam, strina gora od svih naših strina kad bi se sastavili. Allah subhanahu wa ta'ala ispominje. Tebet jeda Ebu Leheba bi umotem. Neka propad nuk Ebu Leheba i propao Ebu Leheba. I propao. Njegova supruga Ummu Džemil, koju Allah tabarak ta'ala spominje također u ovoj suri, kaže vam ra'atuhu hammalat al-hatab, i njegova supruga koja nosi drva. Vam ra'atuhu. Ona kad je čula da poslanika alaihi salatu wa salam, da je Allah objavio ajete o njima, ona
pobjesnila. Pobjesnila. Uzela kamen u svoje ruke, u svoju ruku i putila se u pravcu Ka'be da nađe poslanika alejhi salatu vesselam. A on salavatullahi wasalamu alejhi sjedi sa Abu Bekrom as-Siddiqom radijallahu ta'ala anhu kod Ka'be. I dolazi i obraća se Abu Bekru. Gdje je onaj tvoj drug? Čula sam da citira stihove o meni. Samo kaže, ako ga nađem, ovim kamenom ću mu usta razbiti. Bijesna. Sasvim je bilo prikladno da se vakciniše protiv bijesnila. Pobjesnila. Zaista, bijesna. I po načinu prenošenja ove priče, bijesna. Abu Bakr Sadiq radijallahu ta'ala anhu nije se obratio poslaniku alejhi salatu vesselam dok je ona bila tu. Ona se okrenula i otišla. Kažem mu poslanik, kažem mu Abu Bakr Sadiq radijallahu ta'ala anhu, o Allahu poslaniče. Kako te nije vidjela? Kaže, Allah dželle šanuhu ju je spriječio da me vidi. A šta je ona radila? Kaže, moja strina mene mrzi, pravi mi sihr. Moja strina mene radi on, moja strina mene ne podnosi. Ona stala meni nešto spletkari, ona stala. Strina poslanika alejhi salatu vesselam, donosila mu izmet pred kućni prag. Trnje mu stavljala na put, nije mogao hodati. Izlazila javno u masu, napadala ga, vrijeđala ga. Allah subhanahu wa ta'ala ovjekovječio je njen zločin prema poslaniku alejhi salatu vesselam, da mi učimo te ajete prisjećajući se njegove strine i njenog odnosa prema njemu alejhi salatu vesselam. Naravno, šta nama treba da ovo posluži? Treba da nam posluži kao utjeha. Da se ne žalostimo zato što Amidža neće da klanja, zato što Amidža mrzi Allaha i njegova poslanika alejhi salatu vesselam, zato što je strina ovakva, zato što je ovaj. Rasrahati se. Allah te nagradio, nisi ti jedini koji je imao člana svoje porodice da nije bio tamo. Pa sin nije dobar. Pa Nuhov sin. Šta kaže? Se avi ila džebelin jasimu ni minal mat. Nuh alejhi salatu vesselam. Jedan od pet odabranih poslanika. Prvi poslanik. Poslanik, pazite. Pozivao je svoj narod i danju i noću, i tajno i javno. I opet njegov sin nije bio pokoran Allahu dželle šanuhu. Allah ga uništio zajedno sa ostalim neposlušnicima. Pa babo nije dobar. Pa otac Ibrahima alejhi salatu vesselam. Pa i otac poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji je umro prije nego bi se on rodio. Ovo je sve utjeha vjernika. Na neki stvar ne možemo utjecati. Ali možemo Allahu dželle šanuhu robovati. Možemo Allahu subhanahu wa ta'ala robovati. Ummu Džemil, supruga Ebu Lehebova, je čak znala citirati stihove, izmislila je ona stihove o poslaniku alejhi salatu vesselam, koga je od svog bjesnila umjesto Muhammedom nazivala Muzemmemom. A Muzemmem je pogrdan naziv, odnosno onaj ko je prezren. Pogrdan. To znači Muzemmem. Pa je ona recitirala, Muzemmema smo odbacili, vjeru mu preziremo i ne pokoravamo mu se. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, pa zar se čudite kako Allah štiti mene od njihovih proklinjanja i od njihovog govora. Pa zar se čudite tome? Kako me Allah dželle šanuhu štiti od kurešijske psovke i klevete i proklinjanja? Ja Allah. Muzemmem, kaže, ja nisam Muzemmem, ja sam Muhammed. Oni proklinju Muzemmema, a ja sam Muhammed. Kad nas gudko nazove imenom koje nama ne pripada, to nije uvreda za nas. To nije uvreda za nas. Ovdje poslanik alejhi salatu vesselam, iako je, jel tako, oni su namjeravali da to bude to. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, Allah štiti mene. Tako i nas kad nas nazivaju pogrdnim imenima kojima mi ne volimo da nas nazivaju, ne proklinju nas. Ne pričaju o nama. To nije priča o nama. To je priča o njihovim imaginarnim ličnostima koji su oni sebi formirali u glavi. Jer Allah subhanahu wa ta'ala štiti vjernike. Allah subhanahu wa ta'ala
vjernike štiti. Oni koji ne razumiju životopis Allahov poslanika alejhi salatu vesselam i ne razumiju suštinu poslanstva poslanika alejhi salatu vesselam, govore da je moguće da muslimani žive bez ovakvih uznemiravanja. Šta mislite da to moguće uvijek? Allah subhanahu wa ta'ala 10 stoljeća od stvaranja Adama alaihi salatu wasalam je poslao Nuh alaihi salatu wasalam nakon što se pojavilo mnogoboštvo. I sukob između istine i neistine datira od tada do dana današnjeg i datirat će do sudnjeg dana. Navešću samo primjer da naučimo iz toga veoma važne stvari u životu. Onaj ko vas želi zlostavljati, onaj ko vas želi uznemiravati, od njega na mjesec ne možete pobjeći, on će vas naći. Poslanik alejhi salatu vesselam, znamo kada je počeo pozivati ljude u islam, odazvali su se ljudi, pa zbog velikih tortura i zlostavljanja uputila se prva delegacija u Abesiniju. Jesu li Kurejše rekli, hvala Bogu, otišli su iz naše avlije, neks, ne, odmah, mobilizacija, ajmo, delegaciju pošaljite tamo, Neđaši da ih vrati. Što će oni pobjeći od nas? Nema pobjeći od nas. Mi smo ti koji imamo pravo na vas. Otišli se, ne, odo smo mi Neđaši, ajmo nazad. Pregovarat s njim da on vas deportuje nazad u Meku. A mi ćemo se s vama obračunati u Meku. Otišli jednom u Abesiniju, otišli drugi put, na kraju velika hidža u Medinu. Učinili hidžu u Medinu, jesu i ostavili na miru, rekli, sad su otišli 500 km od nas, tam van smo se sad riješili. Ne! Hajmo sad vojsku, spremit vojsku od 1000 konjanika, 1000 vojnika i hajmo mi na Bedr obračunat se s njima. Došli na Bedr, zaista. Šta su htjeli? Kada ih je Ebu Sufjan obavijestio da je karavana prošla, da nije u opasnosti, da... Kaže mu Dženel, nećemo se mi vratiti. Ne, mi nećemo se vratiti. Mi odosmo na Bedr i ostaćemo tamo 3 dana i zaklaćemo i hoćemo mi da svi Arapi čuju za nas. Hoćemo mi da svi Arapi čuju za nas. Da su izišli tako, Beparan ri'a en nas. Izišli su tako gordo, pokazujući se pred ljudima. Stvarno, svi Arapi i ne Arapi se čuli za njih. Ali ne ponovno kako su oni htjeli, nego ponovno kako je Allah htio. Jesmo čuli i mi čuli, nakon toliko stoljeća čuli za njih. Izišli su na Bedr i doživjeli poraz i tu je Ebu Džehl završio svoj život. Tu. Jer je htio da ljudi čuju za njega. Ne bude to kako zločinci namjeravaju, nego kako Allah određuje. Allah subhanahu wa ta'ala zaštitio svoga poslanika alejhi salatu vesselam, poslao je vojsku koja je bila pomoći, koja je bila na strani muslimana, koja je pomagala muslimansku vojsku. Muslimani su izvojali veliku pobjedu. Tad se pojavi jedna skupina koja je još opasnija od ovih licemjeri. Pregovori između sljedbenika knjige i stanovnika Mekke, Kurejšija. Tad se pravi koalicija. Počinju se praviti koalicije. Dolazi dan Uhuda. Allah šalje iskušenje. Zašto je došlo? Znate kakav je položaj Medine? Uhud dolazi nasuprot Mekke. Ako kažemo da je Mekka recimo ovdje Mekka. Medina recimo ovdje. Uhud dolazi ovdje. Sleđa skroz. Uhud ne dolazi sa strane Mekke. Nego dolazi na suprot. A Bedr dolazi na drugoj strani. Znamo, povod za Bedr je bila karavana, pa je došlo do sukoba na Bedru. Međutim, Uhud dolazi s ove strane. To je bio jedini prilaz kojim su mogli konjicom doći prići Medini. Jer od pravca Šama je bio jedini ulaz prema Medini. Ova strana Medine, kompletna, je bila okružena harrom. Harre, palmnjaci, harra su oni kamenjari, veliki kamenjari, crni kamenjari. Medina je bila okružena, Allah Želešanuhu je učinio da je Medina bila okružena, dakle, tim prirodnim resursima, kako to vole kazati, Allah Želešanuhu je dao brda, planine, to nije bilo protočno tako.
I oni su morali doći s te strane. Pa su muslimani izišli prema Uhudu i došli do sukoba na Uhudu. Međutim, znamo da je tad bilo pobornika da se ostane u Medini, da dođe do bitke u Medini. Međutim, i to je bio mišljenje poslanika alejhis salam, međutim, poslušao je mišljenja drugih ashaba, izišao je na Uhud. Međutim, tad se odvojilo 300 ljudi. Ajmo čistka. Ajde svako priča da je musliman. Allah Želešanu pošalje iskušenje, pa počinje čistka. Tad se sve očisti. Očistilo se 300 ljudi i se odvojilo, neće ići, neće on glavu staviti u torbu, neće on ići glavu poslanika, ali sad to samo kad ga mrzi. Ne, 300 ljudi, odvojili se. Udarac je to, težak udarac. Poslanik, ali sad to samo toga dana, zbog pogreške strijelaca, bude ranjen, zub mu bude izbijen, potekla krv, došlo do panike. Zamislite kakvi su to teški trenuci bili. Međutim, muslimani, i nakon što su doživjeli poraz, tog dana izvrše mnogobošci, masakrirani muslimani, među kojima je bio amidža poslanika alejhi salatu vesselam, Hamza. Šta su sve uradili, možete zamisliti prizor. To su njihovi posljedci. A poslanik alejhi salatu vesselam, je hvala Allahu dželle šanuhu preživio. Vratio se u Medinu, međutim, neće se nevjernici ni tada. Neće se oni dati smijeti. Ne. Povijedili smo, eto nas, mi moramo uništiti Muhammeda i njegove sljedenike u potpunosti da bi bili mirni. To je filozofija nevjernika. I opremi se. Ali tada sklopi sporazum s jevrejima koji su bili tu blizu, pa sklopi sporazum s monaficima, pa sklopi sporazum s ostalim plemenima. I tad, i Handak dolazi, ako je Medina ovdje, Handak također dolazi iz tog pravca od Šama. Selman el Farisi predloži poslaniku, alejhi salatu vesselam, da iskopaju Handak, da iskopaju kanal. Jer ako se iskopa kanal, samo na tom prolazu neće moći konjicom ući u Medinu. A čim ne mogu da uđe konjicom, gotovo. Jer lahko je kontrolisati neprijatelja u toj situaciji. Dakle, nisu mogli oni proći kud hoće. Možda nikad niste imali priliku na tim stvarima slušati, jer nisu mogli oni prići Medini odakle hoće. Da je Medina bila otvorena kao što je danas otvorena, da se može prići sa svake strane, teško bi bilo se odbraniti. I kažemo, Handak oko Medine, ja prvi put kad sam o tom slušao, nekako mi je bilo to kako ću iskopati Handak oko čitavog grada. Ne, nije oko čitavog grada Handak kopa. Nego je Handak kopan samo na toj relaciji, na tom potezu gdje se moglo konjicom proći. I Allah subhanahu wa ta'ala i tada, bez obzira na svu koaliciju koja je bila potpisana, na sve ljude koji su bili uključeni, mnogobošci, sljedbenici knjige, munafici, svi koji su radili, međutim Allah subhanahu wa ta'ala je ponovo odagnao njihove napade i ponovo su doživjeli poraz. Jel tad kraj? Pa će sad kraj? Ne. Neće nikad. Nikad nisu. Nisu ostavili poslanika, ali sad sve nas sve dosmrti. Nikad. Jer ne mogu se pomiriti s tim da ima neko na zemlji ko Allaha uzvišenog obožava, a oni na nevjerstvu. S tim se ne mogu pomiriti. Izvog vjernik mora naučiti da kada bi muslimani na mjesec otišli, nevjernici bi došli za njima i zabranjivali im na mjesecu da Allaha obožavaju. To je tako. I vjernik mora to shvatiti. Molite Allaha Dželešanu da ga učvrsti na pravom putu. Jer nikad nevjernici, licemjeri neće se pomiriti s tim da se nani Allah obožavaju onako kako treba. Vidite, to je života poslanika alejhi salatu vesselam. Pa Musa alejhi salatu vesselam je krenuo sa svojim pristalicama da napusti faraonovu državu, recimo tako. Je li dozvolio? Ne, on je mobilisao vojsku za njima. Ne daj da izmaknu. Nema pobjeći. Ne dozvoljavaju, to nisu dozvoljavali. To je Allahu sunnet na zemlji. Iz ovih događaja moramo naučiti da su ta iskušenja neminovna. I moliti Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti na pravom putu, da ojača islam muslimane, da nas učvrsti na pravom putu, što je za nas prvenstveno značajno. I naravno, shvatimo da je život na ovom svijetu kratak i prolazan.
Musliman se ne može s njima izjednačiti u njihovim postupcima i njihovim djelima. Jer poslanik alejhi salatu vesselam se nije izjednačio s mnogobožcima kada su masakrirali Hamzu. Nikad nije naredio, nego je naprotiv. Zabranio da se sječe drveće bez potrebe. Zabranio da se ubija stoka bez potrebe. Osim onog što je potrebno za jelo da se zakolju, znači da se ne, stoka ne eliminiše. Da se ne ubijaju žene i djeca. Da se ne ruše bogomolje. Da se ne ubijaju sveštenici. Subhanallah, to je naša vjera. Nema ubijanja nevinih. Allah subhanahu wa ta'ala poslao poslanika alejhi salatu vesselam da se dokine to bespravno ubijanje ženske djece. Pa je dokinuto. Znamo da je to bilo sramota kod dana pa kad dođe žensko dijete. Pa su ih živu zakopavali u zemlji. Ali Allah subhanahu wa ta'ala je čovječanstvu objavio vjeru koju ako budu slijedili, živjet će u rahatluku, prvenstveno kažem, u duševnom rahatluku, ali će biti iskušavani, jer za ljudi misle da će biti ostavljeni na miru ako kažu mi vjerujemo da iskušenje neće biti dovedeni. Ne, Allah Želešanu će nas svi iskušati. Iskušava nas, iskušavao nas je, iskušava nas i iskušavat će nas. Molim Allah Želešanu da nas učvrsti na pravom putu i da dočekamo trenutke svog odlaska s ovoga svijeta sa šahadetom na usnama. Gospodaru naš tebe molim da naše posljednje riječi u životu na ovom svijetu budu ašhadu da ilaha illallah wa ašhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa akhir da'vana ila alhamdulillahi rabbil alamin wa subhanika Allahumma wa bihamdika ašhadu la ilaha illa anta astaghfiruka.